Istarskoj županiji imam samo danas nagrađene, a jedna od nagrađenih je i gospođa Lorenta Fuštin, koja je na neki način djelatnica, odnosno djeluje u udruzi građana Krči. Dobila je nagradu za očuvanje, ja bih rekla, kulturne baštine ne samo općine Primoštene, nego i cijele Šibensko-kninske županije. Gospođo Lorenta, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, mene interesira koju ste vi zapravo nagradu dobili za zaštitu i očuvanje kulturne baštine? Gold Star od Svjetske unije za zaštitu folklorne baštine IGF. Odlično. Kakva je to zapravo nagrada? Pa nagradu dobivaju pojedinci koji se bave isključivo očuvanjem izvorne folklorne baštine u svijetu. Znači, evo, ja sam dobila priliku da pošaljem svoj životopis na razmatranje. Zahvaljujem onima koji su prepoznali moj trud i rad i time omogućili da ja to sve šaljem dalje, jer sjedište je u Marseju. Mi smo bili na jednom predstavljanju kratkom kao udruga u Rumunjskoj u Satu Mare i tamo smo odnijeli, ja sam odnijela zapravo te knjige koje sam ja pisala i ljudi su valjda to shvatili ozbiljnije nego ja, jer ja uvijek mislim da možda ima i puno ljudi više koji nisu imali tu mogućnost dostaviti svoj životopis i svoje radove na neku veću razinu i dobiti, recimo, nagradu. Evo. Ja sam vas zvala upravo ne samo zbog nagrade ovdje u emisiju, nego znam da zaista radite mukotrpno kroz udrugu građana Krč i njegujete tu kulturnu baštinu. Lorenta, koliko je zapravo važno očuvati svoju tradiciju, na koncu kulturu i govor jednoga kraja? Pa uvijek se govorilo bolje da nestane sela nego običaja. Prema tome idemo sačuvati naša sela, naše običaje i gradske ili seoske, nije bitno, i izvorne. Jer ima danas puno koreografa koji lagano minjaju ono izvorno i to. Mi težimo u Primoštenu baš na očuvanje izvorne folklorne baštine i tu stavljamo akcent kako jezika, dijalekta, tako i svega drugoga. I nadam se da koliko toliko uspijevamo. A izgleda da je, pošto su ljudi prepoznali, evo, to i u svijetu. Naravno, svijet je bitan za naš rad, je li tako, Lorenta? A izgleda da je svijet malo selo. Ono što je isto tako važno, ne samo za vašu udrugu, nego i za sve naše udruge ovdje u Republici Hrvatskoj, je i taj volonterski rad. Vi kao član udruge građana Krš jeste volonter. Koliko je teško izdvajati svoje slobodno vrijeme da biste uspjeli u nekakvim projektima? Pa da je teško, teško je, naročito ako ima malo slobodnog vremena, ali ako nešto volite, onda tu ne postoji ni vrijeme, ni teškoća, ni ništa. Zapravo rad u udruzi, rad, samostalan rad ili ne znam, predsjednika, tajnika, bilo koga člana, ako on to nešto voli, to mu je ko neko malo dite koje on tetoši, pazi cijeli svoj život i to je to. Kakva je vaša suradnja na koncu sa drugim udrugama i klubovima na području naše Šibensko-kninske županije, pa čak i Republike Hrvatske? Pa što se tiče Šibensko-kninske županije, super. Gostujemo i gostuju ljudi kod nas, sve u redu. Prepoznati smo i u Splitskoj, i u Zadarskoj, u Slavonskoj. Evo, nismo baš u Zagrebačkoj još, ali nadam se da hoćemo. Sad, nakon ove nagrade, vjerujem da hoćete. I normalno, prepoznati smo i u svijetu. Gostovali smo u Italiji, u Mađarskoj, u Slovačkoj, u Austriji, u Sloveniji, Bosni i Hercegovini više puta, pa onda idemo dalje. Da. Kažite mi, koje su zapravo izvorne pjesme općine Primošte? Prva i najjača za koju se zna je Dizala skuto visoko. Onda ove naše primoštenski lagani napjevi, Primošten ne bite volija i tako te sitne stvari, Šetali po rivi, od kola je poznata Šuljavica, Seljančica, mada kažu nije to vaše izvorno primoštensko, ali ako se nešto pleše 70-80 godina, mislim da to spada u nekakav primoštenski dio. Kolo na biranje i masu drugih stvari još. Vidim ja da vi stvarno vrijedno radite, što je jako bitno, ne samo za vas, nego i za našu čitavu Republiku Hrvatsku. No isto tako i svaka udruga ima nekakve teškoće s kojima se suočava. Koje su vaše teškoće, ako ih naravno imate? Za sada su nam teškoće samo na srednja generacija ili ona mlada od 18 do 30 ili 40 godina. Kad bi se oni odazvali još malo da nam popravu stanje, to je bilo super. Dice imamo koliko ko doćete, do 14 godina. Onih starih od, oprostite, starih, od 50 do 80, ohoho, i još su vridni i najvridniji, a ovu srednju generaciju morat ćemo malo cimati.
Ja bih sad voljela da vi meni otpjevate pjesmu Dizala skute visoko. Znam da nema vaše kolegice koja s vama to inače pjeva, ali vi sami možete to bez problema. E pa sad ne znam hoću li uspiti, ali mogu izrecitirati, u tome sam puno bolja nego u pivanju. Dizala skute visoko, ona gazi more diboko. Koliko je more diboko, toliko je skuto visoko. Čer pala majci ujoko, ne diži skuto visoko, da se ne vidu noge. Ode onda, poštenje. Odlično, Lorenta, hvala vam puno na razgovoru. Nema na čemu, hvala vam. E, moji dragi gledatelji, pa jeste vidjeli tko je bio danas moj gost? Lorenta Fuštin, koja je dobila doslovce svjetsku nagradu. Pogledajte ovaj pehar. To ne može svatko dobiti, tako da znate. Ja vas pozdravljam kao i uvijek i vidimo se sljedeći put. Bok!